Sad, a u nastavku idemo do Sombora. Gradsko veće dalo je saglasnost da se taj grad uključi u projekat Kuća za bolju budućnost. Detalje o tom projektu zna naša Zlata Vasiljević, koja nam se ovog jutra još jednom javlja iz Sombora. Zlato, reci nam kako grad Sombor planira da realizuje tu ideju. Pa kao što ste rekli, gradsko veće je dalo saglasnost da se grad Sombor uključi projekat Kuće za bolju budućnost u Somboru, a to znači da će grad Sombor učestvovati na javnom pozivu Evropske unije i Kancelarije Ujedinjenih nacija za projektne usluge. Da li to znači da se u Somboru posebna briga vodi o socijalno ugroženim osobama i šta konkretno gradu Somboru donosi realizacija ovog projekta, to će nam reći naš gost, a sa nama je ovog jutra Darko Smiljanić, član gradskog veća zadužen za socijalna pitanja. Gospodine Smiljaniću, prvo dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, rekli smo, jedan projekat koji je namenjen socijalno ugroženim osobama. Koliko je ta kategorija stanovništva grada Sombora zapravo u fokusu lokalne vlasti u Somboru? Bili smo u Narodnoj kuhinji pre otprilike sat vremena, čuli smo više novca za Narodnu kuhinju. Koliko jesu socijalno ugrožene osobe zapravo predmet raznih projekata i raznih finansiranja iz budžeta grada Sombora? Pa lokalna samouprava vodi odgovornu politiku prema socijalno ugroženom stanovništvu, kako u gradu, tako i u svih 15 naseljenih mesta. Naš zadatak jeste da afirmišemo razvoj socijalne zaštite u okviru moderne planirane socijalne politike, imajući u vidu osobe sa svim opštim i posebnim potrebama. U sklopu toga je i projekat Kuće za bolju budućnost u Somboru. Šta bi konkretno grad Sombor dobio od realizacije tog projekta? Pa naravno, grad Sombor, to jeste alternativa programa podrške Evropske unije za stanovanje aktivne inkluzije. Grad Sombor je tražio garant besplatnih sredstava za kupovinu i adaptaciju 10 kuća koje će biti dodeljene putem javnog poziva. Naravno, kuće treba da ispunjavaju sve potrebne uslove za stanovanje. Tu se naravno podrazumeva i adekvatna kvadratura na osnovu broja članova porodice. Ono što je bitno istaći je svakako da će svako domaćinstvo od tih 10 porodica dobiti svu potrebnu osnovnu opremu što se tiče kućnih aparata, znači veš mašina, friždera, bojlera i ono što je neophodno za početak normalnog stanovanja. Dakle, možemo reći potpuno opremljenih 10 kuća. Da li je kroz ovaj projekat predviđena i realizacija nekih obuka, sticanje nekih veština kako bi socijalno ugrožene osobe mogle same na neki način da obezbede bolji i kvalitetniji život za sebe? Naravno, ciljna grupa za početak obuhvata Rome, žene, žrtve nasilja u porodici, kao i odrasle osobe koje izlaze iz sistema socijalnog staranja. Naravno, to su osobe preko 18 godina. Svi članovi porodice, njihovi porodica će imati mogućnost da prođu kroz obuke i konkurse za završavanje pojedinih zanata, naravno, koje su u potražnji na teritoriji grada Sombora. Imate li vi ovde na lokalnom nivou partnere u ovom projektu? Naravno, glavni partner je grad Sombor, Centar za socijalni rad, Romsko udruženje za Zapadnobački okrug i Alternativa žena, koje imaju višegodišnje iskustvo i svakako će pomoći pri realizaciji ovoga projekta. Kada očekujete neke povratne informacije, odnosno da se završi ovaj konkurs i da evo grad Sombor počne da rešava deo problema socijalno ugroženih osoba? Pa prvo bih samo dodao da je ukupna vrednost projekta 266.000 američkih dolara, gde donator učestvuje sa 85%, a ostali 15% učestvuje grad Sombor. Očekuje se naravno odluka da će biti negde početkom proleća. Srećni gradovi, ja bih tako nazvao, srećni gradovi i će potpisati ugovor početkom juna. Naravno, realizacija će se vršiti početkom oktobra. Gospodine Smiljaniću, mi se takođe nadamo da će Sombor biti jedan od tih, kao što ste rekli, srećnih gradova i da se 10 somborskih porodica dobiti potpuno opremljene kuće. Čekamo rezultate, pa ćemo naravno i naše gledaoce izvestiti o tome. Vama hvala na gostovanju u našem jutarnjem programu. Evo, bile su te informacije koje su vezane za gradsko veće grada Sombora. Čuli smo, grad Sombor odobrio je učešće na projektu koji finansira Evropska unija, tako da ukoliko Sombor dobije podršku na ovom javnom pozivu, već ove godine 10 porodica imaće potpuno opremljene kuće i neke normalnije uslove za život. Studio? Da, neki normalni uslovi za život, pre svega, i naravno jako važna stvar.
bolje budućnost za Sombor. Hvala ti, Zlato, na uključenju.